Hazi Makarić, je li tako? Ma eto, koji nije više među živima, kaže, to je čovjek uzor koji me je polako uveo u ovaj sport da hranim bika vodača. I sada se na ovaj način zahvalio, zamolio me. E, tako, ne. Spomenemo. Tu, e, tu ti najbolji. Rekom je rahmet. Zoran, šestane. Šta kaže Zoran? Lagano približite svoje bikove vodače. A što se tiče sljedeće borbe, Bik Pemenu Kersonja, Almedina Pipe i Zeća Kasima Meši. Brus pretan okretan, sada vidimo kako će biti u borbi. I kad dođe do dodira, tako Zorane, ostanite na svojim mjestima, čučite malo, ja znam da vi želite, a da nam im poradi. Dajete podršku svojim bikovima, ali publiko, najveća draži, kad i vi date aplauz, možda da ne pusam u borbu, publiko, nagradimo je, tako je, bolje to je Lučije Karići i svi vlasnici bikova vodača, kada čuju od vas aplauzi. Ajmo Brisa! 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 Mensudine, evo Europe za tebe, Mensudine. Vidi radosti, vidi radosti, vidi radosti, majko mila. Uhvatite bikove, gotovo, sudija rekao kraj. Sudija rekao kraj.